Na osnovu posebno datog punomoćja o zastupanju drugih pravnih lica čiji je osnivač grad, a u pravnim stvarima gde je grad solidarno tužen sa javnokomunalnim preduzećem Zoohigijena i veterina, pravobranilaštvo je tokom prošle godine zastupalo Zoohigijenu u 576 predmeta i to zbog naknade štete zbog ujeda pasa lutalica, navodi se u izveštaju. Za sve ove predmete karakteristično je da je u svim slučajevima grad tužena strana, sam ili solidarno sa javnokomunalnim preduzećem Zoohigijena i veterina. Tužbeni zahtevi u ovim predmetima uglavnom se usvajaju u celosti, a u svim predmetima korišćena su sva redovna, a tamo gde postoje zakonski osnovi i vanredna pravna sredstva. Inače, broj ovih predmeta ima tendenciju rasta u odnosu na broj predmeta iz prethodne godine. U izveštaju se navodi i da je na osnovu pravilnika o mirnom rešavanju sporova za naknadu štete usled ujeda pasa predviđeno da se stranke obraćaju ovom pravobranilaštvu radi mirnog rešavanja spora. Na osnovu predate dokumentacije i činjenica, pravobranilaštvo je sačinjavalo sporazume o vansudskom poravnanju, a tokom prošle godine pravobranilaštvo je stiglo 288 ovakvih zahteva. Od toga 225 je pozitivno rešeno, a 16 negativno. To su prema navodima u izveštaju bili slučajevi kada su povrede nastale drugim uzročno-posledničnim mehanizmom, odnosno lažni ujedi. Prosečna visina novčane naknade koja je po pravilniku isplaćivana na ime štete kreće se u rasponu od 40.000 do 90.000 dinara. Što se tiče upada u slivnike i u rupe, pravobranilaštvo je tokom 2016. godine vodilo 1057 sporova, a kako se navodi u izveštaju, broj predmeta ove vrste ima tendenciju rasta u odnosu na prethodne godine, mada u pravobranilaštvu navodi da očekuju da će tokom ove godine biti smanjen broj ovakvih predmeta, pre svega zbog mogućnosti mirnog rešavanja spora, čime se izbegavaju i sudski troškovi. Gradska uprava za komunalne poslove je tokom 2016. godine na ime ujeda pasa lutalica, padova u šahtove i rupe, kao i na ime okliznuća na snegu i ledu, platila odštetu u iznosu od skoro 14,3 miliona dinara. Podsetimo, pravobranilaštvo obavlja poslove pravne zaštite imovinskih prava i interesa grada u skladu sa Ustavom i zakonima, a zastupa i ustanove čiji je osnivač grad i koje se finansiraju iz budžeta. Tokom 2016. godine u Novosadskom pravobranilaštvu bilo je zaposleno 22 radnika, od kojih gradski pravobranilac, njegovih 15 zamenika i radnici na pisarnici i u arhivi.